Dobrodošli na moj kanal Eksplozija. Ako vam se dopadaju moji video klipovi, obavezno ih lajkujte i ne zaboravite da zapratite moj kanal, a ja ću se truditi da zadržim vašu pažnju. Ovo su najvažniji suplementi za zdravlje. Vitamini i minerali su veoma važni za opšte zdravlje svakog čoveka. Stručnjaci uvek preporučuju da se vitamini i minerali unose putem zdrave hrane, ali u slučajevima kada to nije moguće, dopušteni su i suplementi. Magnezijum. On pomaže nervima, mišićima i srcu da rade kako treba, potpomaže rad imuniteta i jača kosti. Nedostatak magnezijuma je povezan i sa nastankom osteoporoze, a suplementi ovog minerala obezbedit će vam i bolji san. Folati, folna kiselina. Oni koji imaju nedostatak folata su skloni depresiji. Preporučena dnevna doza je 400 mg dnevno. Vitamin D. Nedostatak vitamina D je danas povezan sa nastankom mnogih bolesti od raka dojke do srčanih oboljenja. Ne samo da je vitamin D važan za zdravlje kostiju, već je potreban i za moždane funkcije. Vitamin D je važan i za imunitet i za hormonsku ravnotežu. Gvožđe. Jedan od znakova nedostatka gvožđa može biti i opadanje kose. Preporučena dnevna doza gvožđa je 40 mg i preko te doze žene ne smeju ići jer preveliki unos gvožđa može biti otrovan. Vitamin C. Benefiti svakodnevnog unosa vitamina C su višestruki, pa se može preporučiti i zdravima, kao i onima koji žele da poboljšaju opšte stanje organizma i imunitet. Vitamin C štiti ćelije od slobodnih radikala, poboljšava imuni status, poboljšava apsorpciju gvožđa i kiseonika u organizmu, stimuliše sintezu kolagena. Preporučena dnevna doza vitamina C je 500 mg. Vitamini B kompleksa. Vitamini B grupe učestvuju u raznim vitalnim procesima u ljudskom organizmu, pa je njihov deficit često prisutan u stanjima oslabljenog imuniteta, opšte slabosti, anemije, preterane mršavosti ili nakon držanja dijeta u slučaju povećanog stresa. Kompleks vitamina B povoljno utiču na imunitet. Cink. Cink ima direktan efekat na stimulaciju sinteze leukocita, glavnih odbrambenih ćelija našeg organizma. Takođe, cink je kofaktor za oko 300 enzima koji učestvuju u svim vitalnim procesima u ljudskom organizmu. Nedostatak cinka dovodi do umora i sklonosti ka infekcijama, a dobro je znati da je bolje primenjivati niske doze cinka duže vreme nego visoke, jer one mogu poremetiti ravnotežu bakra. Za odrasle osobe maksimalna dnevna doza iznosi 50 mg. Selen. Selen posjeduje antioksidantnu aktivnost, u ljudskom telu se ugrađuje u takozvane selenoproteine koji brane ćelije gotovo svih organa od štetnog dejstva slobodnih radikala. Osobe koje imaju dovoljno selena u serumu imaju pojačanu aktivnost limfocita, što povećava odbrambenu funkciju organizma, odnosno imunitet. Za odrasle osobe preporučene dnevne doze se kreću u rasponu od 30 do 200 mcg. Ako vam se video dopao, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na pažnji.